Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedjeljak 23. maj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se s ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Christopherom Hillom, sa kojim je razgovarao o unapređenju bilateralnih odnosa, energetskoj diversifikaciji, eurointegracijama Srbije, kao i o aktualnim geopolitičkim pitanjima i inicijativama za regionalno povezivanje. Predsjednik Vučić je istakao napore Srbije usmerene na očuvanje mira i stabilnosti u regionu, budući da se naša zemlja svojom doslednom i ozbiljnom politikom pozicionirala kao pouzdan i odgovoran partner posvećen političkom dijalogu i daljem razvoju regionalnih odnosa u svim oblastima. Ambasador Hill je ponovio podršku SAD-a evropskim integracijama Srbije i zemalja regiona, kao i stav Sjedinjenih Država da Evropska unija treba da se širi. Aleksandar Vučić izjavio je danas, nakon što je obišao radove na izgradnji beogradskog metroa na Makiškom polju, da je veoma zadovoljan što radovi brzo napreduju ispred roka i da je važno da se sa tim projektom ne kasni, već da Beograd zaista 2028. godine dobije svoj metro. Vučić je zahvalio francuskim i kineskim partnerima na projektu, ali i domaćim kompanijama koje su u značajnoj meri angažovane kao pod izvođači te radnicima koji su svakodnevno na gradilištu. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da je pred Srbijom izuzetno važna i teška nedelja. Očekuje se razgovor predsjednika Aleksandra Vučića i Vladimira Putina oko cene gasa. Predsjednik će učestvovati na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu, gde će uobičajeno imati sastanke sa zvaničnicima država i bit će to važni i teški razgovori, rekla je Brnabić. Ona je dodala da će ove sedmice u Srbiji biti i održana konferencija World Minds, koja će u Beogradu okupiti najbolje svetske naučnike i inovatore, ali i značajne političare. Ministarka za trgovinu, turizam i telekomunikacije Tatjana Matić izjavila je danas da je tržište hrane stabilno i da je snabdevenost dobra i najavila da će ponovo robne rezerve reagovati sa dodatnih 23.000 tona brašna ka pekarskoj industriji po subvencionisanim cenama od 33 dinara po kilogramu brašna. Ona je rekla da je najveća briga uvezena inflacija i da borba sa inflacijom ostaje najveći prioritet, rekla je Tatjana Matić i dodala da se pad inflacije očekuje u drugoj polovini godine. A Ministarstvo poljoprivrede reagovalo je na, kako navode, netačne informacije u vezi sa navodnim nestašicama šećera i tim povodom istaklo da je snabdevanje šećerom u potpunosti stabilno. Dodaju da će nadležna inspekcija u cilju zaštite potrošača svakako sprovesti pojačane kontrole. Kontrole će imati za cilj da spreče bilo kakve zloupotrebe i preprodaje kilogramskih pakovanja po cenama većim od dozvoljenih uredbom Vlade Srbije o ograničavanju cena životnih namirnica. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 780 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika i to za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji. Svi zainteresovani koji ispunjavaju uslove za upis mogu da se prijave do 7. juna ove godine. Od 780 polaznika Centra za policijsku obuku 230 će se stručno osposobljavati za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika na radnom mestu policajac, zatim 220 saobraćeni policajac i 330 na radnom mestu granični policajac. Kandidati za polaznike imaju mogućnost da se prilikom prijave na konkurs izjasne za koje radno mesto žele da prođu stručno osposobljavanje. Uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, sutra 24. maja od 12 do 13 časova u Staroj Pazovi bez struje će ostati potrošači u Sanskoj ulici i ulici Jovana Sterije Popovića.
Deveta sportska olimpijada školske omladine Vojvodine završena je juče svečanom dodelom medalja i priznanja u Zrenjaninskoj kristalnoj dvorani. Fudbaleri gimnazije Branko Radičević i Stare Pazove postali su šampioni, osvojivši prvo mesto u futsalu, a gimnazijalke su se zakitile zlatnom medaljom u konkurenciji odbojkašica. Još jedno zlato za Staropazovačku gimnaziju osvojila je i Tamara Grčić iz 4. B, koja je bila prva u karateu, kao i Milica Milinković iz 3. B, koja je osvojila prvo mesto takođe u karateu na školskoj olimpijadi Vojvodine. Inače, prva sportska olimpijada školske omladine Vojvodine organizovana je davne 1970. godine u Novom Sadu. Do 1989. školska sportska olimpijada organizovana je još 5 puta, da bi potom usledila pauza od 2,5 decenije bez ovog takmičenja. Školska olimpijada Vojvodine je obnovljena 2014. godine, kada je takmičenje održano u Somboru. Sledeća školska olimpijada bila je 2018. u Novom Sadu, uz učešće oko 3800 osnovaca i srednjoškolaca iz cele Vojvodine, kao i oko 600 nastavnika i profesora. Na najvećoj sportskoj manifestaciji mladih Vojvodine takmičari su se nadmetali u 15 disciplina u kategorijama osnovaca i srednjoškolaca, kako dečaka, tako i devojčica. U 28. kolu Srpske lige Vojvodina omladinac je u Novim Banovcima ubedljivo savladao ekipu Radničkog 1912 iz Sombora sa 5:0. Jedinstvo je u Staroj Pazovi odigralo nerešeno 2:2 sa fudbalerima Radničkog i Zrenjanina, koji su im direktni konkurenti za opstanak u trećem rangu takmičenja, dok je Feniks 1995 poražen u Kikindi od istoimene ekipe sa 2:0. Dva kola pre kraja Jedinstvo je 14. na tabeli, Omladinac 6. a Feniks 1995 zauzima drugo mesto. U 28. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Dunav je u Starim Banovcima pobedio Donji Srem 3:2. Podunavac je u Belegišu savladao RFK Novi Sad 3:1, dok je Radnički iz Nove Pazove u Divošu odneo dragocene bodove pobedom nad Hajdukom 1:2. Dunav je 12. Radnički 10. a Podunavac na visokom 3. mestu. A u 28. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke izgubio od Radničkog u Irigu 4:1, a Jadran je poražen u Martincima od Borca sa 3:0. Dva kola pre kraja, Sremac je 5., a Jadran 3. na tabeli. Sutra će biti pretežno sunčano i veoma toplo, sredinom dana i posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom, i to uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren u južnom Banatu i donjem Podunavlju, povremeno i jak, jugoistočni i južni. Jutarnja temperatura od 11 do 17, a maksimalna dnevna i do 32 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.